Većnici Vranja usvojili su i nacrt odluke o uspostavljanju sistema energetskog menadžmenta grada. Po zakonu za lokalne samouprave sa više od 20.000 stanovnika postavlja se energetski menadžer. Te će tako biti jedinica lokalne samouprave u obavezi da imenuje, odnosno gradonačelnik da imenuje energetskog menadžera koji će se baviti ovom tematikom u okviru broja zaposlenih u gradskoj upravi, znači biće u skladu sa odlukom o maksimalnom broju zaposlenih i energetski menadžer će morati da ispunjava uslove, odnosno da ima licencu. Mi u gradskoj upravi imamo radnika koji zadovoljava sve uslove, znači jednostavno se moramo pridržavati zakona i raditi u skladu sa ovim zakonom koji nameće energetsku efikasnost. Usvojen je plan kreativnih industrija u Vranju i predlog rešenja o obrazovanju radne grupe za izradu strategije razvoja socijalne zaštite za period od 2019. do 2023. godine. Prihvaćen je zahtev taksista o utvrđivanju novih tarifa po kome će startna biti skuplja. Na zahtev taksista koji su imali prijem kod gradonačelnika i razgovor sa rukovodstvom grada, na njihov zahtev u naravno saradnji sa službom za financije i budžet, razmatranjem svih ostalih okolnosti, opravdanosti ili neopravdanosti, prihvaćen je njihov zahtev. Što se cena tiče, u budućem periodu start taksi prevoza u prvoj i drugoj tarifi će biti 100 dinara, vožnje po kilometru u prvoj tarifi 60 dinara, u drugoj tarifi 70 dinara i čekanje po satu po 500 dinara i u prvoj i u drugoj tarifi. Za sportske programe odobreno je 50 miliona i 300.000 dinara i bit će objavljen spisak onih koje sufinansira grad. Usvojen je predlog rešenja o obrazovanju dva organizaciona odbora, manifestacije Vranjski polumaraton 2019. i Međunarodne izložbe pasa 2019. Ustupljena je na korišćenje Komradu pijaca u oglednoj stanici koja uskoro treba da počne sa radom i prihvaćen predlog vlade o prenosu prava na parceli u blizini ekopumpe za izgradnju regionalnog centra za vanredne situacije.